hrišćanski praznik, praznik vere i života. Sva naša vera je u Vaskrsu i Vaskrs u veri. Mi smo na Kosovu i Metohiji, Kosovo je u nama. Nedavno te vaskrslo Kosovo, najsvetije polje Srbilo. Molite se za decu Kosova na današnji praznik, da nam se vrati mir, a Kosovo sloboda, jer Kosovo je naša duhovna kolevka, naš Jerusalim. Veliki pozdrav iz Kosovske Mitrovice za sve naše drugare širom sveta. Let's say.